Prema rečima direktora opšte bolnice Miroslava Sretenovića, iz Čačka su sa lošom kliničkom slikom tri pacijenta prebačena na nivo tercijarnog lečenja, dok su u bolnici trenutno nalazi 8 pacijenata, saopštio jutros radni tim Čačka. Došlo je do usložnjavanja situacije sa respiratorno obolelim u opštoj bolnici Čačak. Naime, kod tri pacijenta je došlo do komplikacija njihovog opšteg stanja i zbog toga su sva trojica prebačena na lečenje u tercijarni nivo. Jedan pacijent je prevežen na infektivnu kliniku u Beograd, a dva pacijenta su prevežena u klinički centar Kragujevac. Ova dva pacijenta koji su prevežena u Kragujevac, oni su bili na respiratornoj podršci i u takvom stanju su i prevezeni na kliniku. Jedan pacijent iz Ivanjice, jedan iz Lučana, jedan iz Čačka, a hospitalizovano je i jedno lice na dečijem odjeljenju. Na dečije odjeljenje je noćas primljena pacijentkinja kod koje će se danas uraditi epidemiološki pregledi. Ima znake respiratorne infekcije, za sada ne možemo reći o čemu se radi. Kako istakao dr. Mihajlo Luković, šef radnog tima Čačka, ove vesti nisu pozitivne. To je baš ovako jedan impresivan procenat i druga ozbiljna stvar, to je da su to ljudi uglavnom oko 50 godina. Tako da i moram da pomenem još jednu stvar, da je jedan iz Ivanjice, jedan iz Lučana, jedan iz Čačka, znači teritorija Moravičkog okruga je već u takvoj situaciji da moramo ozbiljno nastaviti sa svim ovim našim merama koje su predložene. Luković je rekao da ipak ohrabruje vest što je najavljeno drastično uvećanje testiranja. Tako da ova skučena dijagnostika koja se danas vodila, do danas vodila samo na one koji su legli u bolnicu, da će se proširiti tako da ćemo imati realniju sliku stanja na terenu. Verujte da je broj obolelih znatno veći od ovih 8 koji su trenutno u bolnici, računajte onih 3. Kako je saopštio radni tim, Dom zdravlja juče imao oko 15 pregleda. Iz ambulantu u Ljubiću upućen je jedan pacijent u bolnicu i jedan iz Doma zdravlja. Policijska uprava je saopštila da je bezbednosna situacija mirna, kao i da je po njihovoj evidenciji u samoizolaciji na nivou Moravičkog okruga oko 1000 lica. U narednom periodu očekujemo da ćete dobijati zvanične podatke o većem broju zaraženih, ali to ne znači da će situacija epidemiološka biti gora nego što je sad. Zapravo, mi sad vidimo samo onaj vrh ledenog brega, one teške slučajeve koji zalegnu bolnice. A iskustvo iz bolnice nam govori da je stvar jako ozbiljna. Ovo još nije došlo do polovine epidemije, a mi već imamo 3 lica koja su završila na respirator. Doktor je dodao da je dobro to što je zdravlje naših zdravstvenih radnika, sem, kako je rekao jedno kolege koji je loše, uglavnom dobro. Na sastanku radnog tima saopšteno je da će narednog dana biti organizovana psihosocijalna podrška od psihologa koja će se odvijati putem telefona koji će naknadno biti dostavljen. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. Policijska uprava je na današnjem radnom sastanku obavestila da je situacija u gradu prilično mirna. Međutim, zabeleženo je nekoliko prekršaja, kako je istakao gradonačelnik Čačka Milun Todorović. U toku noći bilo je nekoliko prekršaja, 5 lica je privedeno, 2 lica zbog krađe koja je izvršena u toku policijskog časa i 3 lica zbog tuče na obilaznom putu oko Čačka koje su inače imali meru jednog, pardon, od ta 3 lica imao meru samoizolacije, oni nisu Čačani, bili su samo u tranzitu kroz naš grad. Todorović je rekao da je na danas održanoj sednici štaba za vanredne situacije donet niz novih mera, a jedna od njih je zatvaranje 5 pijaca na teritoriji grada za 2 dana, a pijaca u Mrčajevcima zatvorena je danas u 14 časova. Pijace u Čačku, dakle mikropijaca, robna pijaca, stočna pijaca, zelena pijaca, mesna pijaca 26. dakle u 16 sati. Ovo se ne odnosi na lokale koji ne ulaze, odnosno čiji ulaz nije na samu zelenu pijacu.
Takođe, danas od 14 časova se obustavlja naplata parkiranja na javnim parkinzima, a doneta je i odluka da predškolske ustanove Moje detinjstvo i radost ne naplaćuju usluge roditeljima dok se vrtići ne otvore. Druga mera jeste da zamolimo i privatne vrtiće, dva privatna vrtića, takođe, ne možemo da im naredimo, ali možemo da ih zamolimo da i oni poštuju takođe ovakvu meru. Todorović je podsjetio da Narodna kuhinja trenutno broji 659 korisnika, dok je u prihvatilištu 7 korisnika, a kapacitet je 14. Rekao je i da je doneta dobra mera za poljoprivredne proizvođače. Dobra stvar je što je našim poljoprivrednim proizvođačima, zemljoradnicima, omogućeno da od 5 sati ujutru do 20 sati nesmetano obavljaju svoje poslove. Dakle, moraju samo biti na traktorima, na mehanizaciji, dakle, na svojim parcelama u obrađivanju zemljišta. Nakon sednice štaba održana je 101. sednica gradskog veća, čija je tema bila samo jedna odluka. Ta odluka se tiče novca, 1.400.000 smo opredelili za sve materijalne troškove koje se tiču pre svega sredstava i opreme za suzbijanje koronavirusa na teritoriji grada Čačka. Na kraju želim da apelujem na sve vas, molim vas, ostanite kod kuće, budite disciplinovani, poštujte sve naredbe, poštujte sve uredbe, da bismo što pre, a što bezbolnije izašli iz ove vanredne situacije. Nove informacije o broju obolelih u Čačku i situaciji u našem gradu očekujemo sutra nakon sastanka radnog tima za praćenje širenja koronavirusa. U Gornjem Milanovcu i dalje samo jedan oboleli od koronavirusa. Broj lica u samoizolaciji povećan je na 216, navode iz opštinskog štaba. U toku jučerašnjeg dana jedno lice starije od 65 godina prekršilo je zabranu izlaska. U toku noći nije bilo kršenja policijskog časa. Na inicijativu predsjednika opštine, a prema zahtevima opšte bolnice, ministar odbrane Aleksandar Vulin odobrio je da se iz sanitetskog skladišta Vojske Srbije u Brusnici preuzme jedan neotpakovan mobilni rendgen aparat za potrebe opšte bolnice. Aparat će se koristiti za eventualne potrebe lečenja više pacijenata od COVID-19. U narednih nekoliko dana javno-komunalno preduzeće Gornji Milanovac obeležit će posebne kontejnere za odlaganje upotrebljenih rukavica i maski kako se taj otpad ne bi mešao sa ostalim. Preporuka predsjednika opštine Dejana Kovačevića kompanijama je da se dozvole za rad izdaju na dnevnom nivou kako ne bi dolazilo do njihove zloupotrebe. U prethodnih nekoliko dana opštini Gornji Milanovac javio se veliki broj privrednika i volontera koji su spremni da svojim doprinosom pomognu prevazilaženju trenutne situacije. U 15 časova danas saopšteno je da su još 54 osobe zaražene koronavirusom u Srbiji, ukupno 303. 15 osoba je izlečeno. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je na konferenciji rekao da su testirane 94 osobe, 54 su bile pozitivne i 27 je zadržano u bolnici. Trenutno su na bolničkom lečenju 152 pacijenta. 15 izlečenih osoba, kako je rekao ministar Lončar, nemaju nikakve simptome i 2 negativna testa u 48 sati. Kako je rekao Lončar, struka je donela odluku da će u roku od 2-3 dana preći u novi metod borbe. Kako je rekao Lončar, struka je donela odluku da će u roku od 2-3 dana preći u novi metod borbe. Kako napominje, on podrazumeva testiranje više ljudi i rekao je da je izdat nalog svim domovima zdravlja da će morati da imaju objekat sa rendgen aparatom, aparatom za laboratoriju, gde će dolaziti svi pacijenti koji moraju biti testirani. Nakon sastanka sa kineskim stručnjacima, predsjednik Srbije se juče obratio građanima na vanrednoj konferenciji, ističući da je suština da se promeni pristup i politika i počnu masovna testiranja. Drastično uvećanje testiranja trebalo bi da počne već za jedan dan. Imamo dovoljno testova za tih prvih nekoliko dana drastičnog uvećanja. Broja testiranih, umeđu vremena ćemo dobiti nove testove, ali i ljude koji i kroz laboratorije mogu da provedu te testove da dođu do rezultata na najbrži način. Pored toga, kako je najavio, od sad će svi pozitivni na koronavirus biti hospitalizovani. Lakši bolesnici sa apsolutno blagom kliničkom slikom bit će smešteni u posebne prostore. Zatim idemo na one srednje bolesnike gde možemo da koristimo takozvane, gde u lečenju možemo da koristimo takozvane neinvazivne respiratore koje
u dobroj meri moramo da nabavimo i one gde će biti potrebna posebna obuka i najveća stručnost naših lekara uz podršku kineskih lekara, to su za invazivne, one, kako ih mi nazivamo, kapitalnim, odnosno kliničkim respiratorima, kojih imamo sve više. Vučić je rekao da će oni koji budu prekršili izolaciju biti kažnjeni zatvorskom kaznom od 3 do 12 godina. Tu će policija dobiti veliku ulogu da kontroliše ljude u samoizolaciji, te će kazne biti žestoke. Vidjet ćete prve ljude koji će dobiti 3 do 12 godina zatvora u narednim danima koji prekrše izolaciju, koji su dobili bilo na granici, koji su dobili od naših lekara ili na bilo koji drugi način. Uslediće, kako je naglasio, striktna izolacija svakog obolelog. Dakle, striktna izolacija svakog obolelog i to ćemo morati da postignemo. Ukoliko to ne postignemo, imat ćemo Italiju, Španiju ovde u Srbiji. I mi ćemo to da pokušamo, jer sve je to samo pitanje vremena. Zato je bolje da mi krenemo u napad, nego da pustimo da korona polako ali sigurno izjeda kompletan naš organizam. O daljim merama će se, kako je rekao, odlučivati tek kada se preduzmu sve pomenute mere u vezi sa ofanzivom na sam virus. Ako ne budemo disciplinovani, nikad neće biti kraj, upozorio je. Kako je juče na vanrednoj konferenciji rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, penzije se neće smanjiti. Najavio je da će martovska penzija biti isplaćena iz jednog dela zajedno sa još 4.000 dinara. Predsjednik Srbije rekao je da se priprema ozbiljan paket ekonomskih mera. On je naglasio da se sprema ozbiljan plan da se pomogne privatnom sektoru. Svi programi biće upućeni na jačanje privatnog sektora, rekao je predsjednik i dodao da će posebna pomoć biti pružena onima koji ne budu otpuštali ljude. Zahvalio je svima koji su donirali novac, rekao je da će se gledati da stopa rasta bude -2, što će biti među najuspešnijim rezultatima u Evropi. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Čačak apeluje na sugrađane da se suzdrže od odlaganja kabastog otpada u trajanju vanrednog stanja. Kako navode, pojačan je pritisak na službu za vršenje usluge odvoza kabastog otpada, stvaranje zaliha, a posebno je otežan rad transfer stanice u Čačku. U saopštenju se navodi da Komunalac kao javno preduzeće u ovoj situaciji radi u otežanim uslovima, ulaže dodatne napore za posebne radne obaveze u skladu sa uputstvima gradskog štaba za vanredne situacije, pa je nemoguće odgovoriti pojačanoj potrebi za odvoz kabastog otpada iz domaćinstava. Mole građane da odlože planirano raspremanje svojih podruma, garaža i sl., što prouzrokuje potrebu za odvoženjem kabastog otpada na sabirno mesto. A tradicionalna aprilska akcija uklanjanja kabastog otpada iz domaćinstava biće odložena po ukidanju vanrednog stanja. Iz Komunalca mole sugrađane za razumevanje jer je, kako kažu, apsolutni prioritet da na najefikasniji i najkvalitetniji način izvršavaju obaveze zadate od kriznog štaba sa ograničenim kapacitetima koji su im na raspolaganju. Zbog vanredne situacije i uvedenih mera radi sprečavanja širenja koronavirusa, ustanove kulture u našem gradu su obustavile programe. Dom kulture Čačak obaveštava javnost da do prestanka vanrednog stanja sve informacije u vezi sa funkcionisanjem ustanove mogu dobiti od 8 do 16 časova na telefone 064 804 0243 i 060 305 9187 ili na mail adresu Doma kulture. A važna obaveštenja nalaze se i na njihovoj zvaničnoj internet stranici. Radno vreme Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis od juče je od 8 do 16 časova. Tokom ovog perioda kontakt informacije mogu se dobiti na telefone 032 340 960 i 342 755. Korisnici i dalje mogu da vrate pozajmljene knjige u biblioteku na namenskom pultu kod glavnog ulaza iz Sinđelićeve ulice, gde se nalaze i police otvorene biblioteke, sa ponudom knjiga za odrasle i decu koje se mogu slobodno uzimati bez zaduživanja. Ogranci na selu i dalje neće raditi. Danas se navršava 21 godina od početka NATO bombardovanja na Saveznu Republiku Jugoslaviju. A za 11 nedelja koliko je napad trajao, prema nezvaničnim podacima, poginulo je oko 2.500 civila i oko 1.000 policajaca i vojnika. Tokom 78 dana NATO bombardovanja, SRJ 1999. godine
Na području Moravičkog okruga stradalo je 7 civila, oštećen je ili potpuno uništen veliki broj fabrika, kuća, bolnica. Prvi napad na Čačak dogodio se 25. marta gađanjem aerodroma Lađevci, kada je u selu Katrga oštećen jedan broj objekata. Tokom bombardovanja Čačka oštećeni su ili potpuno uništeni televizijski predajnik na planini Ovčar, kompanije Sloboda, CER, tehničko-remontni zavod, Naftagas, Litopapir, 1. oktobar. Stradali su i objekti bolnice, vrtića, škola, brojne porodične kuće, pojedine crkve kao i jezdinsko i pridvoričko groblje. Čačak je bio na udaru 11 puta, a u tim napadima je poginulo 6 osoba. Prva žrtva bila je Mileva Kuveljić 4. aprila i to prilikom bombardovanja kompanije Sloboda. A nekoliko dana kasnije od zadobijenih povreda u istom napadu preminuo je Bogdan Prokić. U bombardovanju tehničko-remontnog zavoda i CERA 10. maja poginuli su Dragan Obrenić 29, Velija Džemailović 44, Miloš Jovčić 46 i Nasko Ristić 50, a 12 osoba teže i lakše povređeno. Na meti NATO avijacije bilo je i vodovodno postrojenje Brezna kod Gornjeg Milanovca, kao i repetitori na planini Rudnik. U toj opštini jedna osoba je izgubila život. U Lučanima je najviše oštećenja pretrpela hemijska industrija Milan Blagović, a u Ivanjici satelitska stanica Prilike. U tim napadima ranjeno je nekoliko osoba. Na području sve 4 opštine Moravičkog okruga Čačka, Gornjeg Milanovca, Ivanjici i Lučana, u napadima su tada ranjene 22 osobe. Za vreme NATO bombardovanja 18 vojnika iz Čačka je poginulo na Kosovu, a 52 su ranjena. Na tom prostoru je stradalo i 5 Gornjomilanovčana. U Moravičkom okrugu se dejstvovalo sa više od 300 projektila velike razorne moći, a na čačansko selo Bresnica bačena je i kasetna municija. Ukupno 12 privrednih i vojnih objekata gađano je 38 puta sa oko 220 projektila, dok je na 34 sela bačeno više od 70. Najviše projektila palo je na području Čačka 120, Lučana više od 80, Ivanjice 60 i Gornjeg Milanovca oko 25 projektila. Na današnji dan pre 21 godinu započela je NATO agresija na našu zemlju. NATO agresor bombom je pogodio bolnicu u Beogradu kada je poginulo 7 pripadnika garde i 3 pacijenta. Ministar odbrane Aleksandar Vulin položio je danas venac na spomen obeležje ispred kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. Venac u ime pripadnika Vojske Srbije položio je načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Vulin je istakao da je NATO agresija bila posljednji veliki i, nažalost, nekažnjeni zločin u 20. veku. 2500 ubijenih vojnika, policajaca, civila, dece. Za njih niko nikada nije odgovarao, za njih niko nikada nije rekao izvini, niko nikada nije žalio za naše ubijene vojnike, policajce. Ponekad su rekli da im je žao civila, ali za ubijene vojnike i policajce niko još nije rekao da je teško i da je veliki zločin. Niko nema pravo da ubije dete, baš kao što niko nema pravo da ubije ni vojnika ni policajca u slobodnoj, suverenoj zemlji. Kao i pre 21 godinu, naglasio je ministar, i danas smo suočeni sa pretnjom fizičkog nestanka. Naša zemlja se i dalje bori da povrati svoje pravo na prostoru Kosova i Metohije. Naša zemlja se i dalje bori za svoje pravo da zna ko je naredio ovo strašno bombardovanje i zašto još niko nije odgovoran ni kriv za sve zločine, svo razaranje, smrt i uništenje. Stradalo je 3.500, a ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. Za 78 dana koliko je trajala agresija, ubijeno je 2.500 civila, među njima 89 dece i 1031 pripadnik vojske i policije. Teže i lakše je ranjeno oko 6.000 civila, od toga 2.700 dece, kao i 5.173 vojnika i policajca, a 25 osoba se i danas vode kao nestale. Odluka o agresiji doneta je bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. U bombardovanju su teško oštećeni privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, infrastruktura, medijske kuće i spomenici kulture. Procenjuje se da je za 78 dana bombardovanja izručeno 10 do 15 tona osiromašenog uranijuma, koji nastavlja da ugrožava zdravlje građana. Agresija je okončana vojno-tehničkim sporazumom iz Kumanova i potpisivanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija.
Dan sećanja na stradale u NATO agresiji obeležava se danas u komandama, jedinicama i ustanovama Vojske Srbije, a pripadnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije polaganjem veneca uključit će se u obeležavanje Dana sećanja i na lokalnom nivou. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. Noćas i sutra snega, a na istoku Srbije i na planinama i sneži nanosi. Snažan ciklon ovaj put stiže sa istoka iz Ukrajine. Očekuje se pojačanje vetra, a padavine će prestati u sredu krajem dana. Temperatura 10 stepeni ispod proseka, ujutru od minus 3 do 0, a dnevna od 0 do 3 stepena. U Čačku sutra oblačno i hladno, mestimično sa snegom. Vetar slab i umeren, severoistočni, na istoku umeren, povremeno i jak istočni. Minimalna temperatura minus 1, maksimalna dnevna 2 stepena iznad nule. U četvrtak umereno do potpuno oblačno i toplije, pa se u većini mesta očekuje prelazak snega u kišu, osim na planinama. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, na istoku i u Podunavlju povremeno i jak. U petak umereno do potpuno oblačno i još malo toplije, zatim sledi promenljivo oblačno i uglavnom suvo sa temperaturama oko prosečnih vrednosti. Taksi As misli na vas. Pretvorite svoj dom u najudobnije mesto na svetu. Izaberite Simpo nameštaj po sjajnim cenama. Do kraja marta popust za gotovinsko plaćanje je 20 i 25%. Za kupovine preko 50.000 dinara imate i dodatni popust. Vidimo se u Simpu. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro.